Pratite vesti na programu radio i televizije Stara Pazova za 16. januar 2021. godine. Milion doza vakcine kineske kompanije Sinopharm stiglo je danas u Srbiju, a avion koji je dopremio vakcine na beogradskom aerodromu dočekao je predsjednik Aleksandar Vučić. On je rekao za kinesku državnu televiziju da je dolazak kineske vakcine dokaz velikog prijateljstva Srbije i Kine i najavio da će se on vakcinisati upravo tom vakcinom. Do srede ćemo imati ukupno 1,4 miliona doza vakcina, a kineskom će biti vakcinisano pola miliona građana Srbije, rekao je predsjednik Aleksandar Vučić. Najavio je da će u ponedeljak u Srbiju stići i još 19.500 doza Pfizerove vakcine, u utorak još 250.000 doza Sputnika V. Vučić je izjavio da su epidemiološke mere i njihovo eventualno popuštanje u nadležnosti kriznog štaba, ali da je sigurno da ne bi smelo da bude opuštanja jer je i dalje visok broj preminulih od koronavirusa. Prema posljednjem preseku u Srbiji su od posljedica COVID-19 preminule još 22 osobe, a zabeležena su 1393 nova slučaja zaraze od testiranih 9099 ljudi. U COVID bolnici u Batajnici leči se 420 pacijenata, od kojih je 63 na intenzivnoj nezi. Direktorka bolnice kaže da korona uništava pluća i da je važno da se postigne kolektivni imunitet. Direktorka COVID bolnice u Batajnici Tatjana Adžić-Vukičević rekla je za RTS da je trenutno u bolnici hospitalizovano 420 pacijenata, a od otvaranja bolnice zbrinuto je ukupno oko 1850 bolesnika. Uprava za kapitalna ulaganja Autonomne pokrajine Vojvodine objavila je u petak pet novih javnih konkursa za finansiranje i sufinansiranje projekata u oblasti saobraćajne infrastrukture, vodosnabdevanja i zaštite voda, lokalnog i regionalnog ekonomskog razvoja, osnovnog obrazovanja i vaspitanja i razvoja sporta. Za finansiranje i sufinansiranje projekata obezbeđeno je ukupno blizu 3 miliona i 300.000 dinara. Svi javni konkursi za finansiranje i sufinansiranje projekata trajaće do 4. februara ove godine do 16 časova. Detaljnije informacije o objavljenim konkursima, načinu i rokovima prijave mogu se pronaći na internet prezentaciji Uprave za kapitalna ulaganja Autonomne pokrajine Vojvodine. Ministar odbrane Nebojša Stefanović kaže da još nije doneto bilo kakvo konačno rešenje o eventualnom vraćanju obaveze služenja vojnog roka u Srbiji, a da će se u donošenju odluke voditi isključivo računa o tome da li bi to bilo korisno za Srbiju, njene građane i vojsku. Ključni ciljevi Ministarstva odbrane u ovoj godini, kaže Stefanović, jesu nastavak modernizacije i opremanja kako bi vojska bila još efikasnija, snažnija i respektabilna ne samo u našem regionu, već i šire. Saobraćajna policija je prilikom kontrole saobraćaja takozvanim presretačem na autoputu Beograd-Šid na teritoriji Zemuna zaustavila vozača koji je vozio brzinom 203,1 km na čas na mestu gde je ograničenje bilo 100 km, saopštilo je danas Ministarstvo unutrašnjih poslova Srbije. Protiv 42-godišnjeg vozača automobila Porsche Panamera švajcarskih registarskih oznaka policija je podnela prekršajnu prijavu zbog nasilničke vožnje, a sudija za prekršaje mu je izrekao novčanu kaznu u iznosu od 140.000 dinara i zaštitnu meru upravljanja vozilom 9 meseci na teritoriji Srbije, navedeno je u saopštenju. Posle jednomesečnog raspusta, drugo polugodište će početi u ponedeljak 18. januara i radit će se po kombinovanom modelu koji se primenjivao na početku školske godine. Učenici od 1. do 4. razreda osnovnih škola ići će u školu svaki dan, a kod ostalih osnovaca i kod srednjoškolaca će biti naizmenično online i nastava u školi, pri čemu se učenici dele u grupe kako bi se mogle ispoštovati protiv epidemijske mere. Na teritoriji Staropazovačke opštine u toku prvog polugodišta svega oko 2% učenika je bilo pozitivno na koronavirus, a kod nastavnika je taj procenat iznosio oko 20%, ali i u takvim okolnostima je realizovan nastavni plan.
Zavod za transfuziju krvi Vojvodine nastavlja sa prikupljanjem krvi radi održavanja stabilnih zaliha dragocene tečnosti. Zavod i opštinski Crveni krst pozivaju dobrovoljne davaoce svih krvnih grupa da, ukoliko su zdravi, daju krv. U nedelju, 17. januara, mobilne ekipe zavoda će biti u osnovnoj školi Rastko Nemanjić Sveti Sava u Novoj Pazovi u periodu od 8 do 13 časova. Hladni talas pogodio je delove Evrope, a meteorolozi najavljuju da temperature na Balkanu narednih dana neće prelaziti u plus. 16., 17. i 18. januar biće najhladniji dani u mesecu, a temperatura će se u nekim delovima zemlje u najhladnijem delu dana spuštati ispod 10 stepeni ispod nule. Pomoćnik direktora Republičkog hidrometeorološkog zavoda Srbije Goran Mihajlović za RTV Stara Pazova je najavio ledene dane. Očekujemo oblačno vreme sa slabim padavinama, tako da neko značajnije povećanje snega neće biti. Biće hladno sa minimalnom temperaturom između minus 5 i minus 3 i maksimalnom temperaturom između minus 3 i minus 1 stepen. Još hladnije vreme očekuje se početkom naredne sedmice, kada bi jutarnja temperatura u pojedinim delovima opštine bila i ispod minus 10, a najviša dnevna ne bi prelazila 0 stepen. Od sredine sledeće sedmice biće toplije vreme, kada će se dnevna temperatura kretati između 2 i 5 stepeni Celzijusa. Meteorolog Mihajlović je istakao da će se do kraja januara temperatura kretati i do 7 stepeni i da se mogu očekivati na oblačenja sa kišom i snegom, dok se ozbiljnija zahlađenja i značajnije snežne padavine i dalje ne naziru. Oni koji žele da uživaju u snegu mogu to učiniti na brojnim planinama u Srbiji gde snega ima dovoljno. Toliko u današnjim vestima. Hvala na pažnji i želimo vam prijatan ostatak vikenda. Doviđenja.